بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. Allahu Allahu ya Rabbi ya Allah. Inna hamdalillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika hum al-khasirun. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo u našem poglavlju ili u komentaru knjige Kitab al-Tawhid došli do poglavlja Babu Mađaje fi al-istisqa bil-anwa. Poglavlje što se navodi o traženju kiše na osnovu položaja mjeseca. U prethodnim poglavljama mi smo spominjali često Babu Mađaje, poglavlje o onome što se navodi o određenoj stvari. Pa smo dosta puta nailazili da se radi o čemu? O osudi, da je to u stvari prijetnja žestoka onome ko tako čini. Ali autor nije tako naslovio, nego je naslovio poglavlje u čemu, jeli, u kome se navodi to i to. I to je metodologija pri prenošenju haka i istine. Ko je tako radio u svojoj zbirci hadiskoj? Ko će mi kazati? Ima li ko da spasi skupinu? Pogodit će sigurno. Ko? Tirmizi. Pogledajte Tirmizi u zbirku. Poglavlje Babu Mađe. Poglavlje, ne znam kako je preveo tamo profesor Mahmutović, ali poglavlje tako, šta je došlo o tome i tome. Ti iz poglavlje ne možeš zaključiti ili halal, ili haram, ili sunnet, ili mekru, ništa. Nego spomene poglavlje. Šta time radi? Zagolica tvoju znatiželju. Šta je sad to? Daj mi, spominj, šta je to? Dozvoljno? Jer ako mu daš u poglavlju haram i to, čovjek jasno, on odmah prevrne stranicu, znači to je haram. Idemo dalje. Da tako? Neće čitati sadržaj. I to je, znači, braćo, to je fikhu dava. To je fik daveta i prenošenja, znači da čovjeku pojasniš, znači, propis na način da ga shvati i da razumije i da pažnjom, znači punom prihvata od tebe. Tako autor kaže, poglavlje je u kome se navodi, ili šta se navodi o traženju kiše na osnovu položaja mjeseca. El enua je množina riječi neu, a neu je položaj, znači, mjeseca. Kaže Ebu Sadat da ima 28 tih položaja i da mjesece, znači, mijenja te svoje, znači, položaje iz noći u noć. I kaže uzvišeni Allah te barek tala u Kur'anu, wal kamere kaddernahu menazil. I mjesecu mi smo položaje odredili. Pa mjesec, znači, ima tačno, jeli, položaje koji su mu određeni. I kaže, svake 13. večeri, jedan pri osvitaju zore, jedan taj položaj pada na zapadu, a drugi izlazi isti taj na istoku ili sličan njemu na istoku. Pa su oni pagani smatrali da prilikom te smjene dolazi do kiše. Da su, znači, ti položaji mjeseca, ti koji u stvari ljudima šta daju? Kišu. Pa je došao šerijat da to, jeli, da to iskorijeni. Kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, o te dja'alune rizqakum ennekum tukedzibun. To je prvi ajet koga spomenuo autor. Kaže, i umjesto zahvalnosti što vam je opskrba darovana, vi u njega ne vjerujete. Vi u njega ne vjerujete. Ovdje se kaže rizkukum, opskrba. Ali je to protefsireno u hadisu koga bilježi imam Tirmizi Ahmed da je to šukrakum, zahvala. A najpreče je da Kur'an tefsirimo čime? Kur'anom. I po tome se posebno odlikovao Ibn Kesir. Niko nije tu kao Ibn Kesir. Najljepše je tumačio Kur'an sa Kur'anom. Potom se tefsiri Kur'an sa sunnetom, potom se tefsiri Kur'an sa riječima ashaba, potom riječima tabiina. Ali najljepše kako se Kur'an tefsiri jeste Kur'an sa Kur'anom i naravno tu dolazi svakako i sunnet koji tefsiri, znači Kur'an. Pa je ovdje poslanik sa osvijem protefsirio da je to zahvala. Znači, ljudi jesto da kažu hvala Allahu koji nam je kišu poslao, oni kažu hvala mjesecu koji nam je kišu poslao ili položaju mjeseca ili ovome ili onome. Pa mjesto da zahvali Allahu na toj blagodati, on mu širk čini. Pogledajte
kako je to ružna stvar. Da je čovjek šutao, neću da zahvalim, pada kiša, neću da zahvalim Allahu, ništa, tomu je bolje. On je tad nezahvalan. Ali ako zahvališ nekome drugom, tada si počinio najgnusniju stvar. I ovo je stav, ovaj tefsir ajeta je stav, tako smo, mi smo ga u tom svjetlu preveli. Tefsir ovoga ajeta je takav stav, većina islamskih učenjaka i zbog toga je autor ispomenuo ga na ovome mjestu. Kaže šehol sami ibn Kajim, rahimahullahu ta'ala, i kaže, vi činite vašu opskrbu koju dobijete, sa kojom život održavate, zahvalite tako što poričete u njega. Poričete šta? Poričete kako, to jeste Kur'an. Poričete, Kur'an koji je uzvišen Allah tebareke ve teala objavio. A dovoljno je čovjeku zla, braće, da porekne ono što je uzvišen Allah tebareke ve teala objavio. Ne treba mu, znači, nakon toga veće zlo. Kaže dalje autor, prenosi se od Ebu Malika Rešarija, radi Allah anu, da je poslanik sa osvijem rekao, 4 stvari u mome ummetu ostaće kao paganstvo. 4 stvari moj ummet neće se moći toga riješiti. Ostaju kao paganstvo. Kaže, prvo, el fahru bil ensab, el bil ahsab. Da se čovjek ponosi zbog plemenitog porijekla. To je više poznato bilo kod Araba nego što recimo kod nas sada, danas. I dan danas to kod Araba ima, znači poznato je to. Kod nas je to manje poznato, iako postoji. Drugo, etanu fil ensab, da se vrijeđaju ljudi po istoj osnovi. Po osnovi čega? Porijekla. Vrijeđanje, znači, čovjeka. Treće, elistiskao bin nuđum, traženje kiše putem zvijezda, preko zvijezda. I četvrto, enijaha, a to je naricanje za umrle. Ove 4 stvari su stvari paganstva i ostale su ovom ummetu i neće, znači, biti lahko iskorijenjene. I zaista, kada čovjek pogleda, znači, u ummet i kroz generacije, kako je bilo, vidno je bilo, znači, da su ove stvari ostale u ummetu. Potom kaže, a svaka narikača koja se ne pokaje od naricanja, kaže, na sudnjem danu će imati odjeću od katrana i imat će košulju od svraba. Tako bilježi imam Muslim u svome sahihu. Ebu Malik, El Ašari, on je El Harz ibn Harz, Šami, poznati ashab, i od njega samo prenosi Ebu Selam. Tako se razlikuje u rivajetu. Znači, ako dođe do ovoga, koga? Ebu Malika Lešarija, i ako od njega prenosi Ebu Selam, znači on je. Jer imamo još dvojica sahaba koji se zovu šta? Ebu Malika Lešari. Imamo, znači, trojicu pod istim imenom, pa moramo razlikovati šta? Koje je i, jeli šta je? Kaže, 4 stvari su od džahilijeta. Moj umet ih neće ostaviti. Ove stvari se čine ili da ljudi ne znaju da su zabranjene pa ih čine, znači to je džehl, ili znaju, ali namjerno ih čine. I većina stvari danas što naš narod čini, a možemo kazati muslimano općenito, jeste iz džehla. Većina tih stvari. Tačno, ima ljudi koji znaju za određene stvari. Znaju se neke krucijalna pitanja, se znaju. Pitanja koja su zabranjena u šerijatu, znaju se. Ali mnoge stvari koje su paganstvo, ljudi ih čine, ali uglavnom ne znaju, znači ne poznajući ili propise. I ovdje je spomenuto da su ove stvari od paganstva da bi se osudile. Spomenuto da su paganstvo da bi se osudilo. Paganstvo zbog koga je poslao uzvišeni Allah te barek tala poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili da ga iskorijeni. Zašto je nazvano džahilijet? Džahilijet je nazvano džehl. Zbog velikog džehla i neznanja. Zbog toga je nazvano šta? Džahilijet, jest. A poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je došao, on je došao i suprotstavio se u brojnim pitanjima paganima. Pa se čak suprotstavio, znači, i u nekim spoljašnjim stvarima koje su ponekad više adet nego što su ibadet. Kada je došao na Arapsko poluostrvo, zatekao je mušrike da razdjeljuju kosu. Imaju razdjeljak ovako na dvije strane. A kitabije koji su tu bili, oni su spustali kosu ovako do čela. Tako se razlikovali. Znači, po kosi znaš ko je i šta je. Nisu kitabije oponašale mušrike. Oni kažu, mi smo kitabije, to vi obožavate Lata i Uza, mi obožavamo Isa ili Uzeira. Pa i nisu ponašali. Pa kada je došao poslanik, znači imaš dvije stvari, ja da spustiš, ja da razdijeliš. Ovo što mi sad na stranu, to smo mi izmislili, to nije to bilo njegovo vrijeme. Jel u redu? Pa je poslanik u prvo vrijeme spustio kosu niz čelo. Radio je onako kako rade kršćani i židovi koji su tu bili, jer su oni po svome kufru manji od koga? Od mušrika.
Njihov kufr je manji, znači od kufra mušrika, i zato je nama dozvoljeno da jedemo njihovo meso i da ženimo njihove žene. Zbog, znači, što je osnova njihovog širka i kufra je došao iz čije religije? Iz nebeske religije. Tako. A pagani što su izmislili mušrici, oni su to izmislili od sebe, to nema veze sa vjerom. Pa je poslanik sa sve spustio kosu. Kada je nakon toga očistio ostrvo od mušrika, onda je razdijelio kosu. Više nema mušrika, sad je razdijelio kosu da bi se razdijelio od koga? Od kršćana i žida. Pa je u prvo vrijeme radio skupa sa njima, zato što su oni u manjem zlu. Nakon toga kada su otišli mušici, kažu sada smo mi ovako. Jer određena stvar, braćo, kada nestane kod mušika, da je nema, mušici imaju, na primjer, određeni običaj ili obilježje. Bilo odjećaj, bilo ponašanje. I nestane, iskorijeni se kod mušika i preuzmu to muslimani, to nije ponašanje mušika. Pazite, dobro. Ali je to više šta? Ne. Nekad davno mušici u 5. stoljeću imali jedan običaj. Koji se rekao sa šarijetom, na redu. Svakako, skozi sa šarijetom, jasno je. I danas muslimani dođu i praktikuju to, ne želeći njih da oponašaju, niti su čuli za, nego da se ono pokrenu i čine ono što je šarijetski dozvoljeno, a to je nekad bilo i to više pred njima nema, to se ne tretira čime. Oponašanje. Pa će određena stvar biti oponašanje u jednom vremenu, a neće biti oponašanje šta u drugom vremenu. I to je znači bitno da se zna. Kažemo, ovo svakako vrijedi ako nije određenim tekstom šarijetskim preciziran određena stvar kao zabranjena, u protivnom, biva dozvoljeno. Pa je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem razlikovao se, jeli, i to se jasno vidi, braća, kroz Kur'an i kroz sunnet. Ko to prati, vidjet će, znači, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazi pored jednog mjesta koje zove Buvana, kaže, jeli, jedan ashab kaže, ja sam se zaklao ovdje da ću zaklati devu. Kaže, jel to bio nekakav paganski običaj tu? Jesu tu svetkovali, jesu nešto? Nisu, kaže, onda zakolje u radu. A da je rekao jesu, ne bi mu dozvolio da ispuni šta svoj zavjet, rekao mi zakolje na nekom drugom mjestu. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem razlikovao se i o tome je napisao šejh Muhammed Abdul Wahab, rahimahullahu ta'ala, napisao je posebnu risalu koju je spomenuo 120 mesela u kojima se je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, razlikovao od pagana. I ona je jako korisna, ta knjiga, kao što su korisne sve njegove knjige, rahimahullahu ta'ala, o tajjebe sara. Dakle, tu je spomenuto zbog zabrane. Uzvišeni Allah kada kaže وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّتِ الْأُولَى i nemojte se razgoličavati kao što se paganke u njihovo vrijeme razgoličavale. Je li ovo spomenuto pohvalno ili pogrdno? Pa ne može džehl, braćo, biti osim pohvala. Ovaj, oprosti, pogrdan. Džehl ne može biti osim pogrdan. Čovjek ne može spomenuti džehl i da je osim džehl u stvarima koje mu mogu štetiti. To je drugo, je li u redu? Džehl u stvarima koje štete je bolji. Tako. Pa je nepoznavati imena igrača korisno. To je džehl koji je koristan. Nigdje je rođen, ni koliko je plaćen, ni u kom klubu igra, ni kome je došao, ni kome je otišao, ništa. I odakle ožije ni, ništa. Ne znam imena ni jednom od njih. Hvala Allah što ne znam. Oni vada da nikad ne znam. Sebi, mozak sebi pomutiš igračima i plesačima i plivačima i trkačima i ovim i onim. Kad te upitam kako ime Abu Bekru, gledaš, pa je Abu Bekr. To je džehl koji ne šteti. A kao što je poslanik zalazan tražio utočište od Allaha, od znanja koje ne koristi. Allahume inni a'udhu bike minal ilmi la yanfa. To će mi znanje koje ne koristi. Ljudi rade i cijeli svoj život potroše u skupljanju hemijske olovke. Vrsta, ovaj iz ove zemlje, ovaj iz ove, ovaj iz ovoga stoljeća, ovaj iz ovoga stoljeća. I nakon toga Allah je sakupio sve na zemlji što imaju hemijske olovke od početka, od kako je izmišljena olovka do današnjeg dana. Sve jedan primjerak imaš svoj muzej, šta ti koristi? Osim ako to prodaš pa zaradiš pare, to je drugo. To je trgovina, ali to ne to sakuplja za kakvog hobija. Taj hobi kome koristi? Hobi ti je da ideš prošetati, da vježbaš nekim sportom da se baviš, da čitaš nešto što ti je korist. To ti je hobi koji je koristan. Jeste. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio suprotno paganima. I ova nam činjenica ukazuje da je znači, njih zabranjeno ponašati. Jeli? I to je stvar koga nema razdraženja među islamskim ucima. Kaže el fahru bilen sab, da se čovjek hvališe svojim precima. Da se hvališe svojim precima. I ovo je veliki džehl, koji je prisutan kod našeg naroda svakako. Tako. Dok mu kažeš, nema kaže, izvini, moj dedo je bio hafiz, moj dedo je bio efendija, moj dedo je bio mujezin. On ima već poleđinu, znači koja ga štiti. I opravdava mu to što radi. To šta je bio tvoj dedo, šta je bio tvoj neko od predaka tvoji, to nikakve veze s tobom nema. Ti ako činiš zabranjenu stvar, a propis jele odnosi šerijatski na tebe. Inne akramakum inda Allahi atqakum, najbolji kod vas, kod Allaha od vas, jel oni koji su najbogobojazni. I kaže uzvišeni Allah, te barak, u suri sebe,
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل الصالحا فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. Ni vaši imeci, ni vaša djeca sa kojima nam se želite, neće vas nama bliskim učiniti, osim onome ko vjeruje i ko dobra djela čini. Ha, ni metak, ni dijete, ni predak, ni niko. Osim ko vjeruje i dobra djela čini, takvima dupla nagrada pripada i oni će biti u visokim odajama sigurni. To je nagrada. I to je ono što ćete koristiti. A nikako neće preci. Jer bilo je, jedan od ljudi je sjedio i hvali su spomenuo 9 svoj, ja sam sin toga, znam, spomenuo 10 svojih predaka. Pa je Allah objavio poslaniku to vrijeme, kaže recimo, svi su oni u džahennemu i ti sa njim koristi. To je pred svi u džahennemu i ti su. To je kod Allah jednostavno, da cijelu generaciju baci ljudi u džahennem, ako nisu bogobojazni. Pa je takva i bogobojaznost ta koja sudi. Je li tako? Ebu Davud bileži u svome sunenu, sa dobrim lancem prenosilaca od Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah vas je očistio od ubijetel džahilije, neki kažu da je to kibr, neki kažu da je i to hvalisanje džahilijetsko. Potom kaže i od hvalisanja sa predcima, već je kaže čovjek po takvi, mu'min je po takvi. Bogobojaznost je ta koja, znači, kakav je čovjek od Allaha azzawajal, stvar je bogobojaznost. A mi to ne znamo. Da mi ne bismo ljudima sudili i ljude, znači, selektirali tako dalje, mi to ne znam. Kaže dalje, pa je čovjek ili je bogobojazan, mu'min, ili je pokvareni griješnik. Kaže, ljudi su sinovi Ademovi, a Adem je od zemlje. Ili će ljudi prestati da se hvališu sa svojim precima, kaže, oni su samo gorivo džehennemsko. Ili će biti, kaže, kod Allaha bezvrijedniji nego što je El-đu'alan. El-đu'al, koliko se sjećam da su islamski učenjaci kroz hadise da su to tefsirili, da je džu'al mala životinja koja živi samo u smradu, u balegama. I ako iziđe da živi mimo toga, umre. Ne može živjeti, nego znači takva je priroda da može živjeti u smradu ili nikako. E, taj ko se hvališe sa svojim dedom i babom i ovim i onim, on je kod Allaha manje vrijedan od tog džu'ala. A koliko je vrijedan taj džu'al? Šta je on vrijedan? Pa je ovdje poslanik sa osvim, znači, žestoko osudio, jeli, one koji se hvališu svojim predcima. Kaže u Otanu Filensab, i da se vrijeđaju ljudi, znači, po toj osnovi, znači, po porijeklu. A ti si od toga i toga, ti si taj i taj, želeći, znači, da ga omalovaži. I kad jedan ashab rekao drugom, jebne se uda, o sine crnkinje. Ko je kome rekao? Ebu Bekr Bilal. Aha, evo drugo mišljenje, Ebu Zer. Ebu Bekr Bilal. Ebu Zer. Bilal, dobro. Tačno, kod Buhari i kod muslima, predaje da je Ebu Zer, radijallahu anhu, rekao Bilalu, jebne se uda, kaže, sine crnkinje. Pa kaže poslanik sa osrme, e, a jer te hubi umihi? Kaže, majkom ga, njegovu majku vrijeđaš? Kaže, inneke imnun fike džahilije, kaže, ti si čovjek u kome je paganstvo. Pa je nakon toga spustio svoj obraz na zemlju, kaže, neću ga dići dok ga ne pogaziš nogama moj, svojim. A ti sad koji si sin crnkinje, gazi sad po mome obrazu i po mome ustima i mome jeziku kad tako govori. Pa naravno, Bilal radijallahu anhu nije to učinio. Ali pogledajte, znači, kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I u čovjeku, braćo, može biti, znači, paganstva, a da nije šta? Kafir i da nije ni fađir i prestupni griješnik, je li tako veliki? Nego kaže čovjek riječ u raspravi, izleti mu, kaže i tako dalje. Može se desiti, pa da ne bi čovjek odmah sudio, znači ko to uradi, gotovo dok je u njemu džahilije, znači nema sa islamom ništa, ne, to je pogrešno. Može čovjek prisimiti svoj stava, naročito kada se čovjek naljuti, jer jeli, tada mijenja svoju kožu, jel tako? Iako je od osobina mu'mina da se povrati, nije već od svojstva mu'mina da se naljuti i da ga ne može niko odljutiti. Ni sa djecom, ni sa ženom, ni sa bratom muslimanom, ni sa komšijom, ni sa kim. Svojstvo je mu'mina da se brzo vrati. Da se brzo vrati, znači dok se naljuti, dok nije se naljutio kako treba, već se odljutio. Tako trebalo da bude pri mu'minu, jeli, svojstvo. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem osudio, dakle, riječi Ebu Zera Bilalu, radijallahu ta'ala, anhuma. A šta mu je rekao? Kaže, sine crnkinje. Ništa drugo. Sine crnkinje. Jesu velike riječi, ali može se puno više od toga kazati, jel tako? Puno više i puno gore. Ovakav se, onakav si, pa mu riječnik cijeli, jel tako, sročit na kameru. Ali nije mu to rekao, sine crnkinje. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ti si čovjek u kome je džahilijet.
Jer možda je ta crnkinja bolja kod Allaha za uđel, ti ne znaš kakav je ko, i taj sin crnkinje možda bolji kod Allaha od stotina takvi koji ste bijeli, koji ste žuti, ne biti kakav si. Pa je kod Allaha te barek od Allah sve po takvi i po bogobojaznost. Kaže dalje, olistis kaubin nuđum, i traženje kiše preko zvijezda. Zvijezde kako su padale, znači kod njih, bilo je znači ovaj, da su tražili preko toga a kišu. Znači kada padne zvijezda, kažu, vjerojatno će ovaj, kiša će biti tako i tako, pa gledaju po osnovu toga, smatruju da zvijezda koja pada, da ona šalje kišu. I došlo od poslanika, sa osvijem, da je rekao u hadisu, koga bližima Ahmed i drugi, da je rekao, tri stvari se bojim za svoj umet, a to je traženje kiše preko zvijezda i nepravednih vladara i poricanje kadera. Poricanje kadera pojavilo se je, braće, u vrijeme čije? U vrijeme ashaba, u vrijeme Ibn Omara. Ibn Omar je čuo za ljude koji kaže, recite, poručite im, kaže da ja nisam od njih i da oni nisu od mene. Ja ih se odričem. Poručuju kader. Nepravedni vladari, njih je bilo kroz generacije, on nikada neće prestati. Oni su ko drvo, znači, koje izraste i samo oni padaju, one košpice i plodovi novi niču, to ne može prestati, kao oni munafici. I kaže, traženje kiše preko zvijezda. Pa ako čovjek kaže, zvijezda nam je ta i ta poslala kišu, smatra znači da je zvijezda ta koja utiče na slanje kiše, to je šta? Širk. Jel veliki ili mali? Sve što je veliki širk ujedno je šta i? Mali širk, jel tako? Onda kažem vam, kad kažete mali širk, ne jeste pogriješiti. A ako neko smije reći veliki, jeste, tačno, to je veliki širk. Da čovjek kaže da je ubjeđen da određena zvijezda ili sunce ili mjesec ili dedo ili neko šalje kišu, to je širk koji čovjeka izvodi van okvira islama. Isto, to je kao isto dova meitu. Doviš meitu, kažeš subhanallah, evo, ovaj, ješ naš šejh preselio, ali subhanallah, bereket njegovog, ovaj, njegovog tijela u zemlji, evo, da nije njega bilo, ovaj, ne bi mi sine bio izlječen. Ili ne bi mi se odsutni vratio, ili ne bi, tako dalje. To su širkijati, kufrijati, zbog koji se poslanik sa svem poslan da, ovaj. Ali ako čovjek smatra, pazite ovo, ako čovjek smatra, kada zvijezda padne, ili dođe nekakva promjena mjeseca sa one menzile na menzilu, ili sa ovaj, mjesta na mjesto, ili ovaj, položaj na položaj, da tada dolazi kiša. Kiša je od Allaha, ali taj položaj, on je znači od pokazatelja i tako dalje, tada to nije širk koji izvodi čovjeka van vjere. To bi tad mogao biti u najtežem slučaju veliki širk. A ono što je poznato jeste da je to haram i zabranjeno. Oprostite, mali širk jeste. Mali širk, to spominje Mufleh u svome dijelu ovaj, Al-Furua, i spominje to ovaj, imam Al-Mawardi u svome dijelu Al-Merdawi u svome dijelu Al-Insaf i drugi, i nije spominjeno razilaženje kod uleme, da je to zabranjeno. Znači, ne smiješ nikako vezivati znači, zvijezdu niti mjesec za slanje kiše, jer je to Allah te barek htjela blagodat. Pa u tom slučaju, jel, čovjek ne bi bio mušrik, u smislu da ga je to izvelo van, jer ono što uzvišen je Allah te barek htjela čini, nemaju tu ljudi nikakvog udjela. On nijaha i naricanje za umrlim. Naricanje za umrlim je naricanje, dizanje glasa, šamaranje, čupanje kose, trganje odjeće, davno se nekada zemlju bacali na sebe, sve to što se radi, svi ti. Čovjek ima, Allahov poslanik, kada mu umre njegov sin Ibrahim, alejhiselam, on je plakao, je li tako? Srce žali, oči plaču, ali kaže, nećemo uraditi osim ono šta, nećemo uraditi ono što srdi gospodara, azevođel. Znači, jeste, plačeš, naravno, to je od prirode čovjeka. I braćo, nije priroda čovjeka da, ovaj, zato je šehe Hlislama jedne prilike, Ibn Taymi su pitali, kažu, bio jedan sufija, sin mu preselio i on se smije. Pa kažu, pitaju sad učenici, šehe Hlislama im tebe, kažu, njegov sin preselio, on se smije. Allahovom poslaniku, sam sin preselio, on plače. A, ko je boljeg imana? Ko više vjeruje u kader? Tako, odmah čovjeka zbuni, sve ti poremeti, jel tako? Došao tamo sad nekakav ovaj dedo stari sa bradom, dugom turbarom na glavi, jel tako? I smije se, sin mu umro, i on cijeli dan se smije, Allahov poslanik plače. Kaže, ne, Allahov poslanik, njegovu ubudijet, njegovo robovanje Allahu je, kaže, jače u ovome slučaju. Kako jače? Pa čovjek, braće, ima robovanje različitih vrsta robovanja. Imaš robovanje radosti, imaš robovanje žalosti, jel tako? Pa čovjek robuje Allahu žaleći. Mi kada čujemo da je poslanik umro, smijemo se ili žalimo? Kad bi se smijali, je li to prirodno, je li to prirodno koje je Allah stvorio, ili je to gluma? Znači, to je protiv tvoje prirode, jel tako? Protiv tvoje prirode je da se smiješ, umre ti jedno dijete, ti gledaš
Smiješ se. Drugo umre, babo umre, ti isto. Dobro, žena umre. Dobro. Mnogi bi se nasmijeli, jel tako? Ovaj. Jel tako? Znači, nije to priroda čega? Čovjeka. Kaže, ne. Ubudijet Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na tom mjestu je šta? Jači, jer je to ubudijet žalosti. A imaš ubudijet radosti. Nije od suneta čovjek dođe na Bajram da sjedi da plače. Šta je? Pa kaže, stanje muslimana teško. Pa je stanje muslimana teško, tašo, ali Bajram je dan kasera. Nema izve što je teško stanje i što je možda ratni period da se ljudi vesele na Bajram. Pa sve ima, ne treba čovjek raditi suprotno prirodi na kojoj ga je stvorio uzvišeni Allah, tabaraka ve taala, već treba, znači, da bude ili prirodan, da ne bude izvještačen. Uoma ene minel mutekellifin, ja nisam izvještačen. Pa izvještačenost, znači, nije priroda vjernika. Pa su davno nekada žene naricale, dođu i nariču. Je li tako? Nariču i kako nariču, ona bude plaćena. Daju 100 dinara, 100 dirhema, 100 eura i da. I ona ima zadatak da sahat vremena da nariče, a one su bile posebno, znači, vješte, izvježbane, kako mogu rasplakati i kamen. Kamena srca ona bi rasplakala. Ona to, znači, zna upakovati, pođe priču redati, znači, govori tako da bi sve rasplakala, da sve plače. I to onda poprati šamaranjem, udaranjem, jeli, kricima različitim i tako dalje, da ti silom prilika ti on nekim moraš plakati. Tako. Te su bile ovaj ennaihatu el musteđara, tako se zvala, iznajmljena narikača. Ona ima, znači, svoju platu, ima znači, ovaj kiriju koja se plaća i ona nariče. Što je zabranjeno, jer naricanjem, braćo, čovjek, ti ne možeš oči, ne možeš, jel tako, strpiti oči da suze, to je jasno. Srce žali. Ali ta riječ koja izlazi iz usta i ona sjedi i priča i govori i kakav je bio i šta je bio i znači uzburkava tu situaciju, jel tako, da bi ljudi plakali, to znači to dolazi smišljeno, to nije nešto što je van tebe, van tvojih mogućnosti, to je upravo u tvojoj mogućnosti i ti to radiš i namjerno si došao tu, jel tako, da bi to radila, to je zabranjeno, to je haram. Jer je to, braćo, prvo imamo tu, čovjek nema vađib sabura. Imamo sabr, vađib koji čovjek mora imati pri sebi da osaburi. I imamo drugu stvar, to je Allahova odredba. Ti koji tako govoriš, te nije zadovoljan Allahovom odredbom. Jest, ja žalim, ali neću ništa kazati, neću činiti ono što srdi je svojta razvržen i da govorim nešto protiv te odredbe. Pa je to bilo poznato, jel, kod Arapa i ostalo je to nakon toga i to je danas poznato. Ovaj, ko je god bio, znači, na mjestu gdje žene dolaze okupi djecu oko sebe, a tu svi prisutni, ona malu djecu okupi oko sebe i onda pođe ona da nariče za muža. I tako, znači, rasplače i djecu i prisutne i mjesto da... Jedan mi je šejh pričao, kaže, mi je otišli, kaže, kod jednog šejha našeg, ovaj, u autu mu poginula žena i vozio njegov sin i drugi osmero djece. I svi izginuli u saobraćaju nesreće. Svi u jednoj saobraćaju. I kaže, mi je otišli kod njega, sad saučešće, da mu izravo, mi je došli, kaže, mi sjeli kod njega. Mi sad hoćemo da govorimo ovaj taman, da ga ohrabrimo. Kaže, a to je Allahova odredba. Kaže, nije moglo drugačije. Allah je odredio, to je tad moralo biti drugačije, nije moglo nikako proći. I ono Allah što... Kaže, on nas potiče na sabor. Da mi saburamo, a ne mi njega. To je sabor koji je uzvišen, naravno, to ne može svako do te deređe doći. Ali to je sabor koji nije izvještačen. Ne, ja sam, to je sabor, ja moram sabor, Allah me time iskušao. I to je bilo zapisano 50.000 godina prije stvaranja nebesa i zemlje, ja mogu samo rasrditi svoga stvoritelja, ja sam dužan da se osaburim. Pa je, znači, taj sabur jako. I zato, braćo, čovjek daje, uzvišenje Allah zađel, daje čovjek od sabura onoliko koliko mu treba. Da ti neko kaže, ne daj Bože, sada nastradao ti je dijete, ne znam, žena, otac, majka, ovo ono. Ti bi, dok ti to prođe kroz ovo, ja to ne mogu nikako pojmiti. Ne pričaj mi o tome. A kada se desi, Allah ti da sabura, koliko ti treba da osaburaš i da to sve hrabro podneseš i da preko svega toga pređeš čovjek koji će nagradu Allah dođe. Pa ti daje da ti je uzeo taj sabur, taj dio sabura, možda bi čovjek otišao, ne daje Bože, u kufur i porekao Allah za ođel i kazao ono što srdi stvoritelja ili bi kazao o svom gospodaru ružno. A narikača, kaže, koja se ne pokaje prije smrti, imaće, jeli, kaznu, imaće odjeću od katrana, imaće košulju od svraba. Ome dokaz je, braćo, da te oba briše grijehe. Da te oba šta briše, grijehe. Ona ako se ne pokaje, znači čovjek čini kakav god grije da čini, da se pokaje, stvoritelj razvođa. I zato ne treba nikad gubi nadu u Allahovu milost, već treba znači da se pokaje i naći će oprost kod stvoritelj razvođa. Kao što dobra djela brišu loša djela. Te oba brišu loša djela. Dobra djela brišu nedaće i nevolje kojima čovjek biva iskušan, brišu šta?
Znači, loša djela. Znači, Allah ga zađe diže stepene zbog toga. Dova muslimana prema muslimanu. Jel' tako? Šefat, kome Allah zađe dozvoli. I na kraju kome Allah oprosti, a zađe bez, ko nije činio širka. Može uzvišen Allah prostavići grijehe koje činio, mimo širka i kufra. Kaže poslanik sa osvijem u hadisu ibn Omara, koga bliže Tirmizi ibn Mađi i drugi, da Allah prima teobu čovjeka dok ne malem jogar gir, dok ne krene duša na polje. Kada krene duša prema ključnim kostima, tada je gotovo. Tada se više da ova ne prima, ni Firaunu nije bila primljena u tom momentu, neće nikome biti primljena. A svaki čovjek, njegova teoba, lično za njega se prima dok ne krene duša prema kostima. Osim nakon izlaska sunca sa zapada, tad neće biti nikome primljena teoba. Imaće na sudnjem danu odjeću od katrana. Znači, bit će polivena katranom, izgleda kao odjeća šta na katranu. A vi znate kako katran, kako on kad gori, kakva je to temperatura jaka. I onda da bi se sad to sve povećalo još gore da bi im bilo, onda ispod toga svrab. Znači da bi im se povećala šta? Pa to je ženi koja samo sjedla i naricala za umrlik. Pa što mislim onda kakva je kazna onome ko poriče stvoritelja za ođel ili čini grijehe koji su gnusniji od ovih grijeha, iako naricanje braća spada u velike grijehe. Spada u velike grijehe, to je zabranjeno, znači, jeli da se čini. Ovaj katran što je spomenuto ovdje, katran što mi kažemo, Ibn Abbas je to protefsirio da je to tečni bakar. Da se bakar istopi, da se njima bi kažavani. U svakom slučaju je bilo ovo ili ovo. U svakom slučaju to je težak grijeh, odnosno teška je patnja za onoga ko tako nešto jeli, uči. Ovo poglavlje ima svoj nastavak, jeli, imaju neke mesele jeli, koje je spomenuto, pa ćemo to inšallah htjela doraditi u našem ili završiti u našem narednom druženju u početku decembra. Allahu te alalemu sallallahu alaihi wa sallam. Ja bih samo kratko još rekao po pitanju hađa. Isto hvala Allahu, već i ove godine, ne znam koja je to godina, 6. i 7. uzastopno, organizovali, znači, hađ. I bile su nam, znači, dvije grupe u povratku. Svi se, znači, hađije vratili, žive i zdrave, alhamdulillah, obavili svoj hađ, molim Allaha da primi onje ibadeti, da omogući drugima koji nisu bili, a i onima koji su bili da obave ponovo hađ. Jer zaista odlazak braće na hađ je nešto posebno. Ibadeti, post, sve daje svoje rezultate, svaki taj ibadet, ali hađ daje poseban rezultat. Hađ je zaista ibadet koji daje poseban rezultat. Iz toga čovjek treba gledati da ga ne prođe po hadisu 4 ili 5 godina da ne ode bar na umru ili na hađ, jer nekakve se glasine šire oko tog ograničavanja da bi se moglo početi po Evropi ograničavati na tih 5 godina, da neće ljudi moći ići kako žele. To će sigurno povećavanjem broja muslimana, pa prije nego što dođe to vrijeme, čovjek da iskoristi to, a svake godine sve skuplje i skuplje, jel tako? I svake godine će biti gužve sve veće i veće, sad pravi, znači, za veliki broj hađija se planira, znači, dolaziti, harem se proširuje, velika proširenja su haremu, izgradnja tamo zgrada, to su zaista projekti koji, znači, ne možemo ni pojmiti koliki su to projekti, koliko će ljudi dolaziti, pa ko može otići, znači, dok ga služi zdravlje, bolje je to iskoristiti nego kada se razboli, kada ne budemo imetka i slično tome. Ali ono što je vidno kod hađija ili propust koji se dešava, braćo, jeste to što ljudi kreću na hađ nespremni. Iako im se govori i priča, i opet krenu ljudi nespremni. Ko bi sebe pripremio ovdje u mjestu boravka za hađ, nikakvi tamo problema neće imati. Ovdje se pripremi i tamo odmara. Ne boli ga glava. A ako se ne pripremi ovdje, tamo će ga glava boljeti. Šta je ta priprema? Priprema je ta da shvati samo jednu stvar. Ništa drugo. Da je hađ džihad. Da ga je Muhammed ibn Abdillah sallallahu alaihi wa sallam nazvao džihadom. Sad, ljudi kad krenu u džihad, jel tako? Stave torbu na leđa i natrpaju. Čipsa i čokolada i grickalica, tako? Idu u džihad. Kad dođu, kad krenu u džihad, ponesu sa sobom krevet vodeni na leđima, jel tako? I na krevetu spavaju lijepo. I ponesu sa sobom one propelere da ih hlade. Ili se u džihadu spava na nogama ili onako na boku, samo 5 minuta klimnjaš i ustaješ kada je pokret, idemo dalje. Kako se u džihadu radi? U džihadu si sav uprašen ili se tuširaš svaki dan i mijenjaš odjeću i uživaš. U džihadu jedeš pola jajeta ili jedeš ispred sebe picu od 1,5 metra. Kako? Šta je džihad? Objasni mi šta je džihad. Poslanik sam se nazvao hađ džihadom.
I onda ljudi odavde krenu, nema te predstave, to ne prolazi podavde da je hadž džihad, i dole kad ga neko okrzne, kaže kako, imaš kulture, gdje si odrastao. Tako. Zato što se nisi pripremio da je hadž džihad. A da se pripremiš da je hadž džihad, dole, i kad dođeš dole, pa kažeš, čekaj, živi ovaj, ovo je džihad, ali ja ovdje imam sve, meni ništa ne fali. Ja se nisam umorio pošteno. Mene ni od čega glava nije zabolila. I onda se, i lako se vratiš odmora, nikakvih problema nemaš. Ali problem je što već veliki broj hadžija, ili bolje kazati jedan dio hadžija, da budemo optimisti. Jedan dio hadžija ide dole na odmor, više nego što ide na hadž. I onda se desi da hadžija dođe sa Mine, se vrati sa Mine i kaže, hvala Allahu kad smo se vratili iz one džungle, kad više nismo u one džungle. Da sebi jezik odrezao, bio manji grije. Nego to što se rekao. Jezik da sebi odrezao, cijeli život bi te mogo, imao opravdanje pred Allahom uči, Kur'an otvoreći usta i to bi bilo preče nego da se to kazao. Mina džungla. Na Mini gdje imaš sve. Imaš, znači, šator koji je klimatiziran. Imaš autobus koji te dovuče do, imaš dušek, spavaš na dušeku, presovana spužva, znači lijepa, po danu je fotelja, a po noći je dušek da spavaš na njemu. Dobiješ posteljinu koju prostaviš preko dušeka lijepo i dobiješ deku da se pokriješ. I jastuk dobiješ. Sve živo dobiješ. Hranu imaš, mi smo imali toliko hrane da smo morali dijeliti ljudima po ulici. Puno onaj kofer uzmemo. Supe su pravljene takve, čorbe. Znate kakva je zamjerka bila hađija čorbama? Kaže, previše mjesa ima. Znači, jedina mana te čorbe što je bilo previše, ne možeš od mesa, šta god zagrabiš, samo meso grabiš. I to meso, znači, koje se samo po sebi raspada. To je bila mahana čorbe. Znači, kad bi Italiju, ne, nije niko kazao da to mahana, jel, govorim to u prenesenom značenju, simbolika, u redu. Znači, pohvala, baš tako. Znači, hrane ti, i nismo ni završili jedno, oni su donijeli tamo 30, oni 40, oni 50, nas je bilo 30, dobijemo pa 50, oni porcija jela. A dvije osobe mogu slobodno jesti jednu. Tako je bilo u džungli. To je džungla u kojoj se ljudi danas nalaze. Sve imaš, znači sve ti je tu. Voda napolje u malim onim kahva i čaj džaba. Kahva i čaj nigdje nema na zemlji džaba. Hajde prođi u Austriji, dobi kahvu negdje džaba. Dobit ćeš bezbol palec po glavi. Kahva i čaj, idi i donosi sebi koliko želiš pij. Vode, pića, znači voća, jabuka i naranđi smo imali da se gađamo sa njima, ne bismo mogli zgađiti. Da se gađamo sa njima, ne bismo ih mogli zgađati, nego su nakon toga krenuli puno onaj karton 10, koliko ima 12 kila u sebi, sve smo ponijeli sa sobom, nakon toga par dana li jabuka sa sobom. To je danas hađ. Mi kažemo džihad, ne smijemo nikako, trebamo šutati. Ja se bojim, braću, jedne stvari, da sad da Omer dođe i da nas vidi na Mini, odmah bi se vratio u Meku, okupio vojsku i rekao, bismillah, udrite gore sa koje god strane, udarite, pogodili ste. To hađ. Stvarno, znači, ja ne mogu shvatiti da čovjek može doći s hađa nakon svog tog luksuza i nakon toga kad dođeš ispred harema, sa prozora sjediš, piješ čaj i gledaš u harem, ispred tebe harema. Vidiš ko ulazi, ko izlazi, sve ispred sebe, znači nema niko ispred tebe harema. I sve sobe što imamo tu ste bili ispred harema i gledate u to. I sav taj, znači, luksuz koji ima i da čovjek nakon toga može doći sa hađa, nije li kod nas, govorimo o nama, govorimo općenito o skupinama ljudi hađija, da čovjek može doći nakon toga i žalca. Nigdje nisi krenuo pješce, osim na dan Bajrama, kada ko želi da siđe dole, jeli, da se ne pati sa prevozima, to je velike su gužve, da ode da prošeta jedno 20-30 km, ništa mu ne smeta. Mi imamo hađija po 60 godina, to pješače. Jedan je čovjek, braćo, bio sa nama u grupi, Arab. Ima nogu kraću 5 cm, 14 operacija ima na njoj. I da danas mu je šipka u nozi. Ne može hoda čovjek nikako. Kaže, idem s tobom, rekao, ti nećeš ići. Ti će kosto ovdje, na Mini, i ti tavafi kada se vratiš sa Mine. Glavni hađski tava, pa uvijek se ratiš. Ti si, a koji ko ima opravdanje imaš ti? Lejse ala ama harađin, wala ala arađi harađu. Čovjek koji je, onaj koji šepa, on ima opravdanje. I za džihad i za sve. Kaže, wallahi, kaže, idem kad bi otpala. Neko otpade odmah, kaže. Dok je kaže, vezana s ovom, dok je šipka unutra, kaže, ja idem, pa kad otpadne, kaže, onda neće dalje. I otišao, sve to obavio i vratio se na. To je stvar volje. Stvar volje insana, znači koliko je spreman. Ali hoću kazati da danas definitivno hađi je hađ koji danas obavljaju od njihovog polaska s ovoga mjesta. Od predavanja papira. Dođeš u džamiju, sve neko primi za tebe, tamo glava ga boli, razbija glavu sebi, dječje kuće. Što... Ti o tome ništa ne znaš. Stvarno da, da Allah nagrada naša brata Abdullaha, ja ne bi, on je sad ovdje, ne bi ga klao bez noža. Jel? Ali stvarno, to su stvari, to je ludnica. Da to neko uradi sve za tebe. I koliko je tu stotine i stotine poziva s nekim i ganjanja i naklapanja i dogovaranja. I na kraju dođete autobus klimatiziran, uzmete i avion klimatiziran i prelaziš nigdje ne, sletiš u Medinu. Odmah si pod, u Medini smo bili pored harema, znači nije bilo 100 metara, znači od ulaska u harem.
odlazak isto, ako dođe autobus komercijaliziran, uzmete po noći, putuješ, znači kad nema, kad ti ni klima ne treba, kada je jako lijepo vrijeme, prespavaju ljudi do Mekke. Dođeš u mjesto gdje dolaziš tu, gdje boraviš u stanu, imaš klimu, imaš hladnu vodu, imaš autobus koji te vozi do Harema. To je gdje si bio dalje. Nakon toga si bio bliže, svakako ne trebate ništa od toga. Na Minu kad odlaziš, sve isto tako. Na Arefatu tri obroka imaš. Na Arefatu, dan Arefata, kada je dan dove, ljudi donose obrok ispred tebe, hrana, hladna voda preko puta. Šator za stotinu ljudi gdje biva, mi smo, nas je 50 bilo u šatoru gdje stotinu biva. I ja stvarno ne znam, znači da čovjek može vratiti sa hađa, ja govorim organizaciji poput nas, da se može vratiti sa hađa i kazati, Allah, jahi, znaš, sve je tu u redu, ali to je stvarno, to je nerealno i to je nepravda. To je nepravda prvo prema samom sebi, nepravda prema džematu i nepravda prema organizatoru. A na hađu mora biti propusta i mora biti malo tegoba. Bez toga ne može. Ali u principu, znači, ovaj džemat se znači odlikovao i ranijih godina, znači dobrom tom organizacijom, kvalitetnom od samog znači primanja te papirologije, vremenskog izdavanja viza, znači i pa nakon toga nadalje, znači sve je bilo je li sve se znači uradilo najbolji način kako se moglo uraditi. Pa rekao Allah tabarak tala obilo to nagradi znači brata Abdullaha koji je zaista tu najviše truda uložio u deveranju sa hađijama, a najgora stvar ili najteža stvar je braćo raditi s ljudima. Ponekad čovjeku ne možeš nešto objasniti ni da mu nacrtaš, on neće da shvati. On shvati, ali neće da razumije to. A potom i našu braću, znači u džematu, koji su jeli, kao džemat organizuju taj jeli, hađ, a i vas koji idete. Jer mi smo zaista ove godine imali tako jednu lijepu grupu, jedno lijepo društvo, da nisam samo poželio znači, da sa njima ponovo obavi hađ. I to je definitivno znači stav svi naši hađija koji su bili sa nama, da je to sve lijepo proteklo, znači po planu, bez ikakvih komplikacija, znači na bilo kom mjestu, bez ikakvih čekanja, bez ikakvih maltretiranja, znači da je neko meni, da je neko rekao opiši sebi kako želiš hađ da ti bude, ja ga ne mogao opisati kao što je bio. I zato bi volio, ako čovjek ima primjedbu, da dođe i da je kaže predamnom. Nije problem, kaže primjedbu, ali safet kod već bude prisutan. Da ja čujem tu primjedbu. Ja je nemam. I nisam je ja kopam i ne mogu je naći. A volio bi da je čujem, znači da je ja čujem. Jer ponekad ljudi znaju sitnice nekakve koje je bila nejasnoće i tako dalje. Tamo neko iza leđa spomene jedno, pa se ljudi pričaju glasine, pa lijevo, pa desno, pa gore, pa dole, pa potegni, pa povuče. Nema potrebe. Imaš primjedbu, ja sam tu, ehlan vesehlan. Ja sam bio vodič, ja sam upućen u sve. Znam kada je voda nestala, znam kada je WC šolja bila, zašto, pa ne znam sve što je bilo. Ništa mi nije promaklo da ja ne znam šta se dešavalo. I nijednog hađiju nisam pustio da ode nigdje, ni ove grupe što su išla ranije, telefonom sam sve, znači, pratio sa njima i ljudi koji su bili u stoji kada su došli u vremenu kada su predavali stvari, nakon predavanja stvari nisu, znači, pusteni minute, ni jedan ni druga grupa. Znači, tako da je zaista, bilo bi nerealno, znači, da bilo ko, na bilo koji način, znači, prigovori, jeli, organizaciji hađa, uradilo se maksimalno što se moglo. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu.